Turnir Stevan Ćele Vilotić za fudbalere uzrasta do 19 godina ove godine postaje punoletan. Dakle, grad Subotica i Fudbalski savez Srbije 18. put zaredom ugostiće najbolje mlade fudbalere koje ima naša država. Termin odigravanja i ove godine poklapa se sa proslavom dana našeg grada. U petak, 2. septembra, prvog dana turnira, sastaju se na gradskom stadionu Srbija i Mađarska, a na stadionu kraj Somborske kapije Crna Gora igra protiv Ukrajine. Obe utakmice počinju u 17 časova. U subotu, u Bačkoj Topoli, sastaju se selekcije Srbije i Crne Gore, dok će u Čantaviru biti nadmetanje između Ukrajine i Mađarske. I ove utakmice počinju takođe u 17 časova. Nakon pauze u nedelju, posljednjeg dana turnira, na gradskom će stadionu igrati Mađarska i Crna Gora. Meč počinje u 15 časova i 30 minuta, a na stadionu FK Bačke igraju Srbija i Ukrajina sa početkom u 16 časova i 30 minuta. Odmah nakon ove utakmice izvršit će se i dodela priznanja kao i svečano zatvaranje turnira Stevan Vilotić Ćele. Turnir je nastao uslovno slučajno. U jednoj rečenici, ja sam pre 30 godina, kad je Mrkela bio igrač, mali Dika Stojanović i Glavić iz Veleža, to se Marić seća, u Mađarskoj podelio im sve petice, ali su izgubili 4-3. I čovek je svratio na palić, pozvao i pitao što mi dade deci petice. Ja od tog doba nikad mladom igraču nisam dao crnu pet. Jer on je počeo svoju fudbalsku karijeru, izišao i mene je to toliko dirnulo i onda znate već nastavak Čika Ćele je ovdje vodio olimpijsku reprezentaciju na šampionatu Evrope 86. gdje smo jedva prošli u Čantaviru da budemo peti, otišli u Čile i postali prvaci sveta. To sad već postaje tradicija da tri dečaka, pošto su mi multinacionalna sredina, predati loptu sa potpisima našem prijatelju Željku Joksimoviću, a to smo zabeležili prvi put prošle godine našem dragom Đoki Balaševiću. Očekujem od turnira da će biti izuzetno takmičarski jak, kvalitetan, da će nam pružiti pravu sliku našega stanja i naravno za razliku od nekih prethodnih utakmicama u kojima su kriterijumi prilikom odabira igrača bili i provera, ovde nam je prvi kriterijum, znači takmičarski rezultat u kome ćemo nastojati u prvoj i u svakoj utakmici da ostvarimo pobedu, a samim tim da pokušamo da osvojimo turnir. Za nas je ovo, mislim, do sada najbitniji turnir. Prethodne generacije su ga osvajale, mislim i na nama je da ga osvojimo. Mislim da smo jedna dobra talentovana generacija sa dosta talenata, sa dosta mlađih igrača koja igraju, većina igraju za svoje prve timove, tako da ne sumnjamo u ekipu, odlična atmosfera. Ja kao najstariji, mislim, ima tu još nekih dečaka koji su i starije godište, moje godište. Nadamo se da ćemo osvojiti ovaj turnir i polako pripremati kvalifikaciju u Izraelu za dalji prolaz i nadam se plasirati na evropsko prvenstvo.